Pod nazivom Putujemo u Evropu, sinoć je u centru grada Paraćinski klub demokratske omladine održao štand. Klub demokratske omladine Paraćin je organizovao štand povodom vizne liberalizacije. Naime, Evropska komisija je 15. jula uputila predlog Savetu ministara Evropske unije i Evropskom parlamentu u ukidanju viza Srbiji od 1. januara 2010. godine. Tako da će građani Srbije od početka sledećeg godine moći slobodno putuju širom Evropske unije. Ova odluka Evropske komisije predstavlja garanciju evropske budućnosti Srbije i dokaz da je ona na pravom putu i u isto vreme ova odluka je pokazatelj da demokratska stranka ispunjava svoje obećanje. Uz komunikaciju sa prolaznicima, deljenje flajera i obraćanje javnosti, predstavnici demokratske omladine ukazali su na značaj predstojećeg ukidanja viza. Putovati bez vize u zemlje Evropske unije ne znači toliko puno u smislu turističkog putovanja. Taj značaj je mnogo veći, ima mnogo širi kontekst. Značaj je veliki u ekonomskom i u istorijskom smislu za čitav region. Otvaranje granica prema svetu pre svega omogućava bolju komunikaciju, a samim tim i stvaranje jednog novog sistema vrednosti, tako da kada budemo naučili da ne bacamo đubre gde stignemo, da čuvamo naše reke, da raspolažemo racionalno resursima koje imamo, direktna posljedica toga biće bolji život za sve građane Srbije. Prolaznicima su na štandu uručivane pozivnice za žurku koju je Klub demokratske omladine organizovao sinoć. A kao simbol slobodnog putovanja u Evropu, pušteni su baloni u bojama demokratske stranke sa porukama o stremljenjima mladih u Srbiji koji svoju budućnost vide na putu ka Evropi.